Peter Sekereš za svoj dugogodišnji rad kao i humanitarnost nagrađen je od strane Mađarske. Pritom je istaknuta njegova velika uloga u osnaživanju hrvatsko-mađarske suradnje. Kad je bilo najteže, nije se mislilo kakve će to rezultate i plodove dati. Jednostavno sam osjećao potrebu da doprinesem zajednici, a posebno onda svojoj nacionalnoj zajednici, ali to sam činio i u drugim zajednicama, znači i drugima sam pomagao, jer jednostavno tako sam rođen, tako sam odgojen. Meni su puno rekli, veli, ti si onaj stari kaunt kao vitez. Ja kažem da, jer je mene deda u Bečeju, koji je bio spomenut, on me naučio tradicionalnim, moralnim i društvenim vrijednostima. I nastojim to i dan danas činiti, i daj Bože svima nama zdravlja i meni da još koju godinu dodam, pa barem nešto malo na sve ovo što sam do sad učinio. Peter je primio najviše mađarsko civilno odlikovanje, Orden Zlatnog križa Mađarske. Pa je, to je u principu najviše civilno odlikovanje u Mađarskoj. Oni nemaju po onome britanskom redu da su podvezice i razne nekakvi dodaci, nego imaju ta tri, znači zlatni, srebrni i brončani križ, koji se može dodijeliti, znači, građanstvu, odnosno civilima. Postoje naravno i visoka druga odlikovanja, ova vojna i ina odlikovanja, ali ovo se smatra, ajmo reći, najvišim mađarskim ordenom. Istaknut je i dugogodišnji suživot naših dvaju naroda u jednoj cjelini do propasti Austro-Ugarske monarhije, odnosno ponovno ulaskom u Europsku uniju. 900 godina imamo zajedničke povijesti. Mi priznajemo zajedničke vladare. Znači, ne uči se više u školi Bela IV. Mađarski kralj, jer je Bela IV. I mađarski hrvatski kralj. Znači, mi u principu, ta dva naroda su živjeli pod istom krunom i stoljećima. To što je onda vihor 20. stoljeća, prvi rat, drugi rat i sve ostale nepodopštine koje su nam se dogodile, kako u Mađarskoj, tako i na ovim prostorima, doprinijeli tome da se raziđemo na neki način, ali je stvar u tome da sada se opet pruža prilika u Europskoj uniji. Nemamo granica, imamo jednu opet državnu tvorevinu, to je Europska unija, da vratimo sve one naše vrijednosti, kako kod Hrvata, tako i Mađara, i da nas Europa upozna onakve kakvi u stvari jesu. Peteru je nagradu osobno uručio veleposlanik Mađarske u Hrvatskoj, Čaba Demčeka.